Požari na otvorenom prostoru se veoma brzo šire, zahvataju velike površine i predstavljaju realnu opasnost za živote i zdravlje naših građana, a često nanose velike materijalne štete. Prema podacima MUP-a, od januara do kraja marta ove godine zabeleženo je preko 3.500 požara na otvorenom, a u najvećem broju slučajeva uzrok svih ovih požara jeste ljudski faktor. Komandant Vatrogasno-spasilačkog bataljona Vladica Stanković podseća da u Kruševcu više godina unazad funkcioniše stručno-operativni tim za zaštitu od požara i eksplozija, te da je na nedavno održanoj sednici formiran štab za žetvu. Stanković apeluje na građane, a naročito poljoprivrednike, da ozbiljno shvate opasnost od paljenja vatre na otvorenom. Pošto se najveći broj požara na otvorenom prostoru javlja nakon žetve, da se obrati pažnja, da se proveri ispravnost poljoprivrednih mašina, da u kontrolom saobraćajne policije se vidi da uglavnom svi komini imaju protipožarne aparate, tako da mogu da odmah ugase požar, da se ne bih proširio dalje. A van toga, svedoci smo ovih visokih temperatura, građani su često idu na izletište u šumu i na planine i moraju da obrate pažnju da ne bacaju opuške, da ne pale vatru na otvorenom prostoru. To je predviđen zakon o zaštiti od požara, član 50, koji kaže da je zabranjeno paljenje otvorenog plamena u šumi ili na udaljenosti 200 metara od šume, naročito pri ovim visokim temperaturama. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova preduzima niz preventivnih mera kako bi se sprečilo izazivanje požara na otvorenom. Pre nekoliko dana smo imali i u petak obilazak na teritoriji celo Raškog okruga na 8 lokacija gde smo tražili ljude koji pale vatru na otvorenom prostoru. Pisana je jedna prekršajna prijava, inače kazne se kreću za fizička lica od 10 do 50.000, a za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara. Od početka godine do sada smo imali 225 požara na otvorenom prostoru, a u istom periodu prošle godine 194. Sad kreće sezona, znači mi ćemo pojačati i mere kontrole preventivne. Vatrogasno-spasilačka jedinica i ceo bataljon je spreman za ovu letnju sezonu i nadamo se da će malo i kiša da nam pomogne u svemu tome. A i naravno apelujemo na savez građana da naročito pri visokim temperaturama ne pale vatru na otvorenom prostoru. Kao najčešće razlog je paljenja strnjišta posle žetve, poljoprivrednici navode lakšu borbu protiv korova, patogena i štetočina koje se nalaze na parcelama, ali takvo razmišljanje je pogrešno. Stručnjaci napominju da su štete od paljenja strnjišta ogromne, kako za zemljište, tako i za poljoprivrednike. Osim što je opasno, spaljivanje strnjišta je izuzetno štetno za samo zemljište, jer se na taj način ubijaju svi živi mikroorganizmi i organske materije u zemljištu, koje treba brižljivo čuvati i za buduće generacije, upozoravaju poljoprivredni stručnjaci.